kraja dana uživat ćemo u sunčanom i toplom vremenu, a sutra nas očekuje novo naoblačenje. U severnim, zapadnim i centralnim predelima očekuju se kratkotrajne vremenske nepogode s kišom, pljuskovima, pojačanim vetrom i gradom. Lokalno se očekuje idu 20 litara po metru kvadratnom kiše. Ipak bit će toplo i danas i sutra u Srbiji preko 30 stepeni, od srede svežije. U našoj zemlji tokom većeg dela dana pretežno sunčano i toplo. Posle podne u planinskim predelima zapadne i jugozapadne Srbije, a uveče i u severnim i centralnim krajevima, uz lokalni razvoj oblačnosti, mogući su kratkotrajni pljuskovi s grmljavinom. Najviša dnevna temperatura od 26 do 31 stepen.